Ajmo, čaki! Ajmo, Beli! Za koga? Za koga? Za Biro! Kurto! Siža! Možani! Gatko, kumare! Gatko, dvaj gatko, jovane! Nije bio pametan faul, bolje ga puštio. Svaki prekid tu kod nas. Mogu da leko beš. Na. Baš znači. Kupi sad. Čekaj, no. Uj, kad čekaj da se na mesto, alo. Probaj da reši. Hajmo. Evo go. Ne.